Rusija pažljivo prati sve manevre NATO, jer su retorika alijanse i obuka trupa deo njenog hibridnog rata protiv Rusije, izjavila je danas portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova. Ona je ocijenila da je lavovski deo ratnih igara alijanse osmišljen upravo kao scenarij konfrontacije sa Rusijom i podsjetila da je i komandant kopnenih snaga NATO, američki general Daryl Williams, primetio da Moskva pomno prati vojne manevre Severnoatlantske alijanse, prenosi TASS. Ruska strana zaista pažljivo prati sve manevre Severnoatlantskog bloka i izvlači zaključke, pre svega, da su retorika i obuka NATO trupa elementi hibridnog rata koji je kolektivni zapad pokrenuo protiv naše zemlje, rekla je Zaharova. Ona je poručila da je zvanična Moskva primila k znanju brojne izjave visokih vojnih oficira NATO. Konkretno, kontradmirala Tima Henrya, zamenika komandanta Združenih snaga NATO u Norfolku, koji je rekao da je cilj NATO vojnih vežbi u Severnoj Evropi da se pošalje poruka Moskvi o rešenosti alijanse da brani svoje teritorije. Inače, lavovski deo ovakvih poteza alijanse upravo je usmeren na sprovođenje scenarija konfrontacije sa našom zemljom koji su i Washington i njegovi saveznici još 2022. godine definisali kao najznačajniju pretnju svom strateškom konceptu. Suprotstavljanje navodno agresivnoj Rusiji je cilj postojanja NATO, rekla je Zaharova.